U osnovnoj školi Popinski borci, odeljenje u Piskavcu, 14. jula otvorena je nova fiskulturna sala, koja je multifunkcionalna, jer će je koristiti i đaci i sportisti koji budu dolazili na pripreme. Plan je da ova hala bude buduća kuća košarke u Vrnjačkoj banji, a da ispunjava sve potrebne uslove za pripremu košarkaša, govori podatak da su mlađe kategorije reprezentacije Srbije već imale pripreme, kao i košarkaši Crvene zvezde. Iako je hala u Piskavcu četvrti sportski objekat u Vrnjačkoj banji, koji će sportisti moći da koriste za pripreme, ona je prvenstveno namenjena učenicima osnovne škole Popinski borci, odeljenje u Piskavcu. Ovaj dar, fiskulturna sala koju danas dobijamo na korišćenje, ja se nadam da će samo doprineti tome da naši učenici zajedno sa svojim nastavnicima budu i još uspešniji nego što su do sada bili, a to su naravno pobednici državnog republičkog takmičenja, a da odemo i dalje. Projekat sportske sale u Piskavcu datira od pre deceniju i po. U početku je planirano da ovaj objekat bude sagrađen sredstvima mesnog samodoprinosa i mesne zajednice Vrnjačka banja. U toku radova javljale su se nepredviđene poteškoće, pa je objekat završen i priveden nameni tek ovog leta, i to kompletno iz sredstava budžeta opštine Vrnjačka banja. Govoreći o ozdravljenju opštine i stabilizaciji budžeta, predsednik opštine Vrnjačka banja Boban Đurović na svečanosti povodom otvaranja sportske sale u Piskavcu rekao je da smo sada u mogućnosti da planiramo dugoročne investicije, a sve u cilju povećanja broja gostiju, kako onih koji bi želeli da provedu aktivni odmor u Vrnjačkoj banji, pa do onog zdravstvenog i sportskog turizma. I dodao: ova hala je namenjena, kao što je rekla, školi, za njene potrebe u prepodnevnim smenama, a ostatak dana biće na raspolaganju sportskim klubovima i udruženjima, pre svega košarci, jer smo želeli da odvojimo posebno, ovo je dom košarke, dom odbojke je u našoj dvorani Vlade Divac, dom rukometa je u Vrncima, tako da postajemo opština sa najvećim kapacitetom sportskih dvorana i sa najvećim kapacitetom usluga koje može da ima jedna opština. Vrnjačku banju su sportski savezi prepoznali kao mesto koje pruža sve potrebne uslove za pripreme klubova i reprezentacija. Otvaranjem hala u Piskavcu postala je četvrti sportski objekat u Vrnjačkoj banji koji će koristiti za pripreme. Vrnjačka banja sa svojom okolinom postaje najkompletnija opština koja može da pruži vrhunske uslove različitim sportistima.